Srpski i ruski spasioci već su se nebrojeno puta dokazali u zajedničkim akcijama, a sada će rad Srpsko-ruskog humanitarnog centra biti još efikasniji zahvaljujući Centru za upravljanje u kriznim situacijama. Njime se ostvaruje brža komunikacija Srpskog ministarstva unutrašnjih poslova, humanitarnog centra i Ministarstva za vanredne situacije Ruske federacije. Brže reagovanje je, kako kaže načelnik sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije Predrag Marić, već pokazano u majskim poplavama, kada su ruski spasioci već popodne bili u Obrenovcu. To je ono što smo imali prilike da vidimo u maju tokom majskih poplava. Znači, već 15. maja popodne ruski spasioci su bili u Obrenovcu. To je samo zahvaljujući dobroj komunikaciji, dobroj saradnji koju imamo sa Srpsko-ruskom humanitarnim centrom. Veliki je značaj da ovaj centar se razvija. To je pre svega na dobrobit građana Srbije. Primarni zadatak centra ostaje spasavanje ljudskih života i nastavit će da učestvuju u svim operacijama gde je to potrebno, kaže kodirektor humanitarnog centra Viktor Safjanov. Bukvalno nedavno direktor centra... Zajedno učestvujemo kao što je i do sada u svim tim vanrednim situacijama koje se zadese na ovoj teritoriji. Naravno i pitanje što se tiče obuke i pripreme kadrova je jako važno. Radit ćemo na tome još bolje i uspješnije. Predstavnici srpskog i ruskog sektora za vanredne situacije prisustvovali su pokaznoj vežbi gašenja požara na naftnim postrojenjima, u kojoj su svoje umeće pokazali pripadnici vatrogasno-spasilačke brigade u Nišu, Crvenog krsta i Srpsko-ruskog humanitarnog centra. Rusko-srpski humanitarni centar demonstrirao je šta sve može. Na ovoj vežbi videlo se koliko brzo ekipe mogu da stignu na lice mesta i koliko su dobro opremljeni i obučeni za sve vanredne situacije. Rusko-srpski centar otvoren je aprila 2012. godine. Namenjen je za brzo reagovanje kod požara, prirodnih katastrofa i tehnoloških havarija. Safjanov je najavio umrežavanje i sa ostalim humanitarnim centrima, poput onih u Ženevi, Briselu i Srednjoj Aziji.